Poštovani gledalci, assalamu alaikum, ehlen bikum, dobrodošli u najnoviju emisiju Mek Cica, analiza i događaj. Obrađujemo temu Bliskog istoka, Saudijske Arabije i nedavnog morbidnog ubistva novinara Džemala Hašukđija. Ono što smo uspjeli da pronađemo na internetu i u vijestima kako iz Turske, tako i Saudijske Arabije i drugih zemalja, doznajemo da je Džemal Hašukđi, dakle rođen 1958. godine, nažalost jednim morbidnim ubistvom došao je kraj njegovom životu 2018. godine u ambasadi Saudijske Kraljevine Saudijske Arabije u Turskoj, tačnije u Istanbulu. Navodi koje smo mi pronašli donose da je Džemal Hašukđi bio turskog porijekla, a njegova porodica potiče iz grada Kayserija, a njihovo prezime u turskom obliku je Kašikđi, što znači onaj koji proizvodi kaške, riječ je vrlo slična na našim, stvari riječ koja je preuzeta od Turaka, od Turcizama, riječ Kašika. Potekao je iz veoma ugledne porodice. Njegov djed Mohamed Hašukđi bio je renomirani doktor i lični doktor osnivača Saudijske Arabije, kralja Abdulaziza Al Sauda od 875. do 1953. godine. Dodio Fajat, koji je poginuo zajedno sa princezom Dajanom, Hašukđijev je rođak, tačnije tečić. Njegova tetka Samira Hašukđi udala se za egipatskog milijardera Mohameda Al Fayada, donedavnog vlasnika fudbalskog tima Fulhama iz Velike Britanije, Engleske. Također porodica Hašukđi dala je još nekoliko velikih imena u svijetu biznisa, pa čak i književnika, veoma ugledna porodica sa jakim vezama u Saudijskoj Arabiji, Egiptu, Libanu i svakako na zapadu. Šta se u stvari desilo nakon vijesti o ubistvu Džemala Hašukđija, koji je tog nesretnog dana došao u konzulat Saudijske Arabije? Stvarno je dan ranije ili zvao ili je pitao kada da se naruči da dođe u ambasadu, i onda su ga zakazali te za taj dan. Nakon višednevnih tvrdnji da se ne zna ništa o sudbini Džemala, vlasti Saudijske Arabije su u subotu ujutro saopštile da je Hašukđi ubijen nakon navodne svađe u konzulatu. Možeš misliti, nakon svađe ubili čovjeka. Kao ubiti čovjeka, to je sasvim normalno. Posvađali smo se i ubili smo ga, naš. Ma, sjetim se one Pejakovićeve za rahmetli babu. Kaže, on je cijepao drva ili tako nešto i posjekao se sjekirom. I on je nama toliko vrisku da smo mi njega morali priklat. Bilo je žao, znaš, bilo im je žao oca, morali ga priklat da ne slušaju tu vrisku. Tako su vjerovatno i Hašukđija Džemala, on su njega jednostavno morali su ga priklat. Stvarno nisu ga priklali. Šta se desilo? Po svim navodima, informacijama, u stvari te se vijesti smjenjivale jedna i drugu, dolazile su potvrde, negacije, do dolaska jednog od pravnika, to jest sudija, istražitelja saudijskih, koji je to priznao da su njega udavili, bukvalno udavili, a onda su ga isjekli na komade, onako, znate, pa ga stavili u nekakve kese, kofere, iznijeli iz ambasade, konzulata. I onda, evo, posljednja vijest koju imamo je za jednu stvar rastopljenu kiselinu. Znam se čovjek rastopljenu kiselinu da nestane. Jednostavno, nekom je to tako čeif. Ide ga i sjeci, rastopi, to je to. Kažu da je nakon priznanja Saudijske Arabije, nakon što su prije toga u stvari nekoliko puta rekli jesmo, nismo, pa jesmo, pa nismo, pa na kraju kad se uspostavilo da je on ubijen, kako oni kažu, nesretnim slučajem nakon svađe u konzulatu u Istanbulu, kaže, saudijski kralj Selman bin Abdulaziz i njegov sin
prestonasljednik Mohamed bin Selman, ili poznatiji pod MBS, uputili su poruku saučešća porodici ubijenog novinara Džemala Kašugđija. Kako to izgleda normalno? Ubiju ti onaj babu, pa te nazovu i kao, halo, slušaj, ubili smo ti babu, nesetim slučajno duši, ali eto, baš on sa osom, Allahom smo i njemu se vraćamo, ma ja, hvala, Allahom, salam aleikum. To je otprilike tako bilo. Međutim, pozadina svega ovoga je vjerovatno mnogo dublja. O tome govori i Trumpova podrška mladom princu bez konja. Kaže da je Trump u intervju za list Washington Post istakao da niko iz njegove administracije ne optužuje princa bin Salmana za bilo kakve veze s ubistvom Kašuđa. Što biste ga vi vezali? Kaže, princ je jaka osoba i sa veoma dobrom kontrolom istinski voli svoju zemlju. Kazao je Trump i dodao da ne bi volio da na mjesto predstavljasnika bin Salmana dođe neko drugi. Pa kako volio? Da ne čitam. U daljem tekstu izjave za Washington Post, Trump kaže da su Saudici, stvar kraljevna Saudijska Arabija, vlasti, najbolji kupci oružja. Druga stvar, i najbolji su pregovarači i prijatelji koji jedini na tom području mogu da štite, zamislite koga, Izrael. Kada nemamo tamo nikog drugog ko će nam pomoći u zaštiti Izraela, poručuje Trump. Američki predsjednik Trump također je kazao da bi obustava američke prodaje oružja Saudijskoj Arabiji bila od koristi za Kinu, Rusiju koje bi ušle na to tržište. Hvala Bogu, uvijek se nađe neko ko će kupovati i prodavati. Sad, ono što je ovdje isto interesantno jeste da dio saudijske uleme je pohvalio princa, normalno će ga hvaliti. A i kako bi bilo drugačije. Dok je Saudijska Arabija suočava sa najvećom krizom od 11. septembra, nakon što je novinar Džemal Hašugđi nestao u saudijskom konzulatu u Istanbulu, kažu on nestao, šejh Sudejsi je rekao, svi pokušaj koji on nazvao prijetnje i nasrtaje na očajni pokušaj i to će prouzrokovati negativnost na svjetskoj bezbjednosti, mir i stabilnost. Znači, šejh Sudejsi dovodi nestabilnost cijelog svijeta zbog jednog morbidnog ubistva saudijskog državljana u Turskoj. I dalje kaže, on je kazao da pokušaj potkopavanja Saudijske Arabije vjerovatno ciljajući na optužbe protiv saudijskih vlasti za ubistva Šugđija i komadanje njegovog tijela utiče na osjećaj više od milijardi muslimana širom svijeta, jer ovo je pravac gdje se okreću u namazu zemlje gdje obavljaju hađ i umru. Kad smo kod ovoga, u jednom izvještaju poslije nekoliko dana kada je Turska otkrila ovo i kada je predsjednik Erdogan rekao da naredba o ubistvu novinara Hašugđija dolazi sa vrha saudijske vlasti, moglo se čuti u nekim medijima, pročitati u stvari da su bile neke poruke zvanične ili poluzvanične da se dobro upitaju Turci ako nastave sa istragom da li će moći doći da obave hađ monopol. Kontinuirane optužbe, tvrdnje i zlobne medijske kampanje neće obeshrabriti Saudijsku Arabiju da se drži svojih načela. Kazao je Sudejsi te dodao da kraljevina zavisi samo, pazi, kaže, kraljevina zavisi samo od Allaha. Onda na mudrosti njezinog vodstva te jedinstva njezinih sinova u borbi protiv lažnih optužbi. Na kraju priznaše da su ubili novinara. I saudijski šejh Megaminsi je stao u odbranu princa i kralja. Kad je tokom gostovanja na saudijskoj TV Al Arabija, šejh Salih Al Megaminsi je u pokušaju da amnestira dinastiju Saud od odgovornosti za brutalno ubijstvo novinara rekao da je ono to što su radili službenici konzulata i skupina koja je poslala obještajna služba da vrate Kašagđija prekršaj i prekoračenje njihovih ovlasti. Ubiju čovjek i onda kažu da je to prekoračenje ovlasti. Megi se ovim riječima zapravo ponovio ono što stoji u službenoj izjavi saudijske vlade koje se navodi da je grupa od 15 članova obavještajne službe prekoračila ovlast. Međutim, posljedan revolt arapske javnosti na društvenim mrežama
ono što je jako bitno, ovima nikoga ne optužujemo, pogotovo saudijski narod, među kojima je jako veliki broj dobrih ljudi, vjernika, muslimana. Ovo se odnosi samo na one koji su uradili ovaj gnusni zločin. Kada je posljedan revolt arapske javnosti na društvenim mrežama izazvalo je Megamisijevo objašnjenje da ono što se desilo liči na događaj u kojem je Halid ibn Velid radi Allahu anhu ubio Malika ibn Nuveiru u ratovima protiv otpadnika u vrijeme vladavine Ebu Bekra radi Allahu anhu, iako mu halifa nije dao vlasti za to. Megamisije kazao da je ubistvo liči na još jedan događaj u kojem je Halid radi Allahu anhu ubio grupu ljudi za koje se kasnije ispostavilo da su htjeli primiti islam, a tada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahu, odričem se onog što je uradio Halid. Znači, Allahu, Megamisije se odriče onoga što je uradio kralj, princ ili ko već saudijske vlasti. Arapski teteraši su poručili Megamisiju da je pokazao nepoštovanje prema vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i ashabima radi Allahu anhu, uporedivši s njima ove okrutne ubice iz konzulata. Poznato je da je od reformi koje je Saudijska Arabija uvodi proteklih par godina od dolaska novog kralja na vlast, da je došlo do hapšenja velikog broja alima, uleme, općenito onda ljudi koji su imali javni utjecaj na javno mnijenje putem interneta, Facebooka, Twittera i drugih društvenih mreža. Pa se jedno udruženje saudijske uleme poziva na svrgavanje Muhameda bin Salmana, a u tekstu stoji sljedeće: naša zemlja je sada uvučena u opasni ćorsokak zbog trenutne krize. Princ bin Salman, koji je odgovoran za ove incidente, uhapsio veliki broj ličnosti i osudio ih na zatvor, stoji u saopćenju. Oni su naveli da je Saudijska Arabija suočena sa krizama i problema zbog nepravde i nepoštenih politika za koje je odgovoran MBS, koristeći kraticu za prestolonasljednika. Svako vidi kroz što danas prolazi naša zemlja. Nered je dovoljno da sve one koji žele uputiti savjet završe ili u zatvoru ili šute. Stoga smo prisiljeni sakriti naša imena normalno ili bi završili u tamnicama. Saudijska ulema obično izražava podršku kraljevskoj porodici, a oni koji se usude da kritikuju vladu većinom su uštkani. Od septembra 2018. godine veliki broj uleme, akademika, pisaca je uhapšen u Kraljevini. Udruženje saudijske uleme tvrdi da bi trebalo biti imenovan novi prestolonasljednik, a one koji su uhapšeni treba odmah osloboditi. O tom oslobađanju vidjet ćemo. Nedavno, u stvari čeka se suđenje nekim alimima za koje su već predložene, možete misliti, ništa manje ni više nego smrtne kazne. Čemu to sve ide? Abdullah Alauda o stanju u Saudijskoj Arabiji. Oni koji su u septembru 2018. godine, a i kasnije, uhapsili i sama i druge javne ličnosti, ovdje se govori baš o tim hapšenjima u Saudijskoj Arabiji, intelektualce u Kraljevini, a u inostranstvu ciljali istaknute glasove poput Šukđija, izabrali su da utišaju umjerenike su pozvali na demokratiju, ljudska prava i slobodu govora. To su bili glasovi koji su otkrivali stvarnost reformi koje su pokušavali proturiti, koji su stavili elemente svakog slobodnog društva na teret. Kada je Hruđi upitan, ovo je znači prije nego što je ubijen, pa su ga pitali novinari. Kada je Hruđi upitan kada bi se eventualno mogao vratiti u Saudijsku Arabiju, pošto on radio i za jedan američki list i živio u Americi, on je odgovorio: kada vidim da se Salman Elauda vratio na Mimberu, kada vidim da se Isam Zamil vratio svom aktivizmu na Twitteru, na internetu, kada vidim da se Abdullah El Maliki vratio pisanju odgovornosti vladara naroda, a Šukđi je mislio na El Malikijevu knjigu Suverenitet naroda, u kojoj je kritikovao primjenu šerijata koju Saudijska država koristi kako bi uskratila osnovna ljudska prava i slobode u Kraljevini. El Maliki tvrdi da su suverenitet i slobodni izbor naroda najvažniji i da ih treba koristiti kao okvir za bilo koju navodnu primjenu šerijata. Prvo moraju doći pravda i sloboda izbora. Ovaj diskurs je utišan unutar Saudijske Arabije jer dovodi u pitanje apsolutnu moć i diktaturu i osporava namjeru
djelimičnih i površnih reformi. El Malik je također izašao pred sud ovog mjeseca sa sličnim optužbama kao i drugi, uključujući njegove veze sa onima koji su pozivali na ustavne reforme u Saudijskoj Arabiji prema pojedinim osobama koje su mu bliske. Kada Hruđi napustio Saudijsku Arabiju, predvidio je opasne elemente autoritarnosti, ali nikada nije smatrao da će ga njegova borba protiv tiranije koštati života. Saudijski tužilac je posjetio Tursku prošle sedmice da zajedno sa turskim kolegama pokušaju da nađu neki trag, neko rješenje, pošto ni do dan danas, osim ovih špekulacija gdje se nalazi tijelo, definitivno se zna da je ubijen i da je raskomadan, ali gdje je tijelo još uvijek se ne zna. Dakle, turske novine Hurriyet pišu da među turskim zvaničnicima vlada veliko nepovjerenje prema Mudžebu, jer je odbio da odgovori, to je ovaj tužilac saudijski, da odgovori na pitanje o tome gdje se nalazi Hašugđevo tijelo. Pretpostavljaju da zna. Saud al-Mudžeb nije želio da otkrije ni podatke o lokalnom saučesniku ubica, uprkos tome što je javno rekao da je jedno takvo lice umiješano u ubistvo, prenosi Sputnik. Saudijski tužilac stigao je u Istanbul u nedjelju 28. oktobra sa glavnim istanbulskim tužilacem Irfanom Fidanom, sastao se dva puta, a obišao je prostorije konzulata. Ono što je bilo interesantno za dolazak saudijskog tužioca u Istanbul, on se za to kratko vrijeme najviše trudio da ispita i provjeri gdje je telefon rahmetli Hašugđija, kako bi valjda dobio neke informacije. Međutim, vratio se kući bez ičega. I onda još morbidnija činjenica od svega toga. Turski list Sabah je u nedjelju objavio kako su koferi s dijelovima tijela novinara preneseni u rezidenciju saudijskog konzula nedaleko od konzulata. Tijelo ubijenog novinara Džamala Hašugđije je raskomadano kako bi se lakše otopilo u kiselini, kazao je Yasin Aktay, sociolog i savjetnik turske vladajuće stranke Pravde i razvoja AK partije, koji je također bio i prijatelj Hašugđija. Turski mediji su ranije objavili identitet 15 saudijskih osumnjičenika koji su doputovali u Istanbul i otišli istog dana kada je novinar posljednji put i viđen. Zajednička turska saudijska istraga do sada je napravila veoma mali napredak. Rijad je u početku negirao da je Hašugđi ubijen u konzulatu, no nakon velikog međunarodnog pritiska i promjene priče nekoliko puta saudijski tužitelj je priznao kako je Hašugđi ubijen s predumišljajem. Znači, bilo je već dogovoreno, planirano, plaćeno ili kako već da jednostavno čovjeka ubio. I dolazi na red zaštitnik svega ovoga. Možete misliti ko drugi nego Netanjahu i Izrael, koji podržava princa. Netanjahu je navodno Trumpu savjetovao da sačuva odnose sa princom Mohamedom bin Salmanom, piše agencija Anadolu. U tekstu kojim se pozivaju na neimenovane američke zvaničnike dodaje se kako i sam Netanjahu princu bin Salmanu pružio podršku. Isti izvor navodi da su neke zemlje Bliskog istoka, zaljeva, Izrael pružili podršku saudijskom princu nakon što je bio na meti kritike poslije slučaja ubistva Hašugđija u konzulatu Saudijske Arabije u Istanbulu 2. oktobra ove godine. Sve u svemu, ovo je jedna kraća analiza medijskih natpisa i onoga što se dešava u Saudijskoj Arabiji. Međutim, jako je zastrašujuće da nešto ovako čine ljudi, muslimani, vjernici, da se olahko raspolaže sa ljudskim životima, da se ljudi mogu na tako jedan okrutan i morbidan način lišiti života. Zamislite da je čovjek od papira i da se lahko pocijepa i da se tek tako stavi u neku otopljenu kiselinu, da ga zauvijek nestane, ali istina će svakako isplivati
i istina neće nestati kao što je nestalo tijelo rahmetli novinara Džemala Hašukđija. Istina će pokazati ko je ubio čovjeka i zašto su ga ubili. Ko podržava tiranijsku vlast i ko podržava morbidne ubice. Do tada želim vam svako dobro i ostanite uz program EMLTV-a i analizu Mekcica o političkim dešavanjima na Bliskom istoku i u svijetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.